U vikendu pred nama počinje takmičenje u drugoj sremskoj fudbalskoj ligi. Od inđijskih klubova tu su Čotanovski sport klub i fudbalski klub Železničar iz Inđije. Oba kluba u prvom kolu su gosti. Ekipa Čotanovskog sportskog kluba će biti gost ekipi Graničara u Kuzminu, dok će ekipa Železničara gostovati u Kukovcima kod ekipe Obilića. A što se tiče rukometaša Železničara, odnosno rukometaša Inđije, oni su počeli svoje pripreme za novu prvoligašku sezonu. Indijski rukometni prvoligaš je startovao sa pripremama za novu sezonu. Velikih promjena u igračkom kadru nije bilo, a u klubu ističu da je ostanak šefa struke Dušana Mirkovića na čelu šefa stručnog štaba i najveće pojačanje. Počeli su trenizi na sticanju snage u sportskom centru Leje, a na otvorenim terenima će se raditi svakodnevno od 18 časova. Za kraj ovog mjeseca se predviđa ulazak u sportsku halu gdje će se odraditi finalizacija priprema i odigravanje trening utakmica do starta nove sezone. Nismo se naravno okupili svi na početku, iako je taj početak pomeren već nekoliko puta. Ja sam inače poznat kao čovjek koji je dosta sistematičan i voli da sve pripremi kako treba. Mi smo nažalost krenuli tek sada, odnosno juče 11. imamo neki 30 dana da se pripremimo za prvenstvo, ako je sudeći po kalendaru koji je trenutno važeći, što je naravno nedovoljno koliko god ta liga ne izgledala tako opasno. Za sada klub su napustili Tripković i braća Arsenić. Na prvoj prozivci je bilo čak 27 rukometaša, a među njima i trojica Novajlija, Stein desni bek, Lalić levi bek i Todorović srednji bek. Prelazni rok rukometaša time nije okončan, a o ambicijama kluba Mirković ističe. Pripremamo se u skladu sa ambicijama, znači da vidimo šta možemo. Imamo ekipa koje su već na neki način etiketirane i već na papiru kao se postavljaju kao prvaci, međutim sve to lepo dok ne počne prvenstvo. Kad počne prvenstvo, igra je nešto sasvim drugo i ako se ne vratimo ne toliko daleko unazad, vidjet ćemo da smo pobeđivali čak i u završetku prošlog dijela i te ekipe koje su navodno bile u kukurisali za sam vrh. Malo pre ste spomenuli igrački kadar. Smo u pregovorima sa nekim igračima, vidjet ćemo. Situacija je tako kakva je, mi imamo čak dva igrača iz Super lige, znači tu su Stein Lazar i Todorović Dušan, koji su nam se priključili juče i danas. Vidjet ćemo da dovedemo još nekolicinu igrača, ali kažem, iako ostanemo na ovome što imamo, samo kad bi nam se priključili i počeli da rade, mislim da bi to bilo jedan onako dosta respektabilan sastav koji uz jedan dobar rad i atmosferu može dosta toga da uradi. U vikendu pred nama startuje i takmičenje u prvoj sremskoj fudbalskoj ligi. Posle nekoliko decenija, prvi put da u ovom takmičenju nema ni jednog kluba iz inđijske opštine. No ovo ne znači da će ljubitelji fudbala iz naše opštine sa manjim zanimanjem pratiti ovo takmičenje. Ono što je vrlo bitno za ovo takmičenje je da će na kraju ove sezone koje tek treba da startuje, prvak direktno se plasirati u Novosadsku sremsku fudbalsku ligu, drugoplasirana će igrati dve baraž utakmice sa drugoplasiranim timom iz područne lige Novog Sada. Jedan od ta dva kluba će biti treći član tada Srpske fudbalske lige grupa Vojvodina. Iz lige će ispasti onoliko klubova koliko je potrebno da ova liga ponovo broji 16 klubova na startu novog prvenstva tada 15. odnosno 16. godine. Ekipa prva iznad zone za ispadanje će igrati baraž sa trećeplasiranim klubom iz druge sremske fudbalske lige. A vi ste gledali Sportske vesti, Radio Televizije.